أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da Allah dželešanu prihvata istikfar ili traženje oprosta svojim slugama, ali to moraju biti riječi iskrenog pokajanja, a ne samo riječi. Allah dželešanu je ovo spomenuo na mnogim mjestima u časnom Kur'anu, da Allah dželešanu će da oprosti i pomogne onima koji se iskreno pokaju, znači blagoslovi ih sa djecom i također da su imućni. I to je također zaštita od Allahove kazne kada tražimo oprost Allahov i privlačimo milost Allahovu na nas. Allah dželešanuhu daje radosne vijesti onima koji traže oprost i kaže: oni će zaista naći Allaha sa punog milosti i samilosti prema njima. Kako god uslov ovome stoji da zaista iskreno se osoba pokaje i traži oprost od Allaha. U hadisu se prenosi, Anas radijallahu anhu prenosi da je čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže da onaj zaista koji se istinski iskreno pokaje kao da nikada nije počinio taj grijeh. Kada Allah dželešanuhu voli osobu, onda nijedan grijeh ne može nauditi toj osobi. I ti faktori koji vode osobu da griješi, Allah zaštiti i zaustavi to da ta osoba ne počini grijeh. Onda posle ovoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je proučio ajet: Inna Allaha yuhibbu tawabina vel yuhibbul mutatahirin. Allah voli one koji se okrenu prema njemu i voli one koji drže sebe čiste. Onda je neko upitao: o Allahu poslaniče, koji je znak iskrenog pokajanja? Kako neko da zna da su se zaista iskreno pokajali? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio: kada se ta osoba zaista kaje za to i kada osjeća toliku potištenu i krivicu zbog toga, to je znači znak da su se pokajali. Znači te osobe koje se tako osjećaju, oni onda posle toga zarađuju ljubav Allaha dželešanuhu i onda znači Allah obaspe ih svojom milošću. Obećani Mesija alejhi selam je jednom naglasio te stepene ili korake iskrenog pokajanja. On kaže: prvo, osoba treba da odstrani sve zle misli i ideje. Znači što god je nije nam odobreno u vjeri, te misli ne trebamo da, znači trebamo da odbacimo i misli u vezi toga. I ovo je zaista veliki džihad, znači onaj unutrašnji džihad protiv samog sebe koje osoba mora da poduzme da bi se onda pokrenula, znači prema istinitom pokajanju. Drugo je da zaista ta osoba pokaže iskreno kajanje. Trebamo razmisliti da sve te žudnje ovo svjetske su vrlo kratke.
I znači također osoba kad počne da stari prirodno sve više i više gubi te žudnje za takvim mislima. Onda zašto da to bude znači dio nas i onda zaista su sretni oni koji shvate ovo i koji odstrane ovo od sebe i kaju se na pravi ispravni način. Kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo, obećan Mesija kaže treći uvjet jeste znači da zaista odluči osoba da nikada se ne vrati da uradi to loše djelo ili zašto se pokajala. I nije dovoljno samo da kažemo to nikada nećemo ponoviti i nećemo raditi. Onda sljedeći korak je da se dobra djela rade, da se dobri morali znači prihvate. I ovo je zaista istinsko pokajanje koje osoba treba da uradi tako da zaradi onda ljubav Allaha dželešanuhu. Obećan Mesija alejhi selam mnogo puta je usmjerio pažnju da tražimo oprost od Allaha dželešanuhu. Ljudi su znači skloni griješenju. I ako se ne kajemo i ne radimo na tome, onda jedan po jedan grijeh radimo. I znači moramo raditi non stop istakvar, moramo stajati ispred Allaha dželešanuhu, pokušati da očistimo svoja srca i znači nikad ne trebamo da budemo oni koji ne ispunjavamo dužnosti prema Allahu dželešanuhu i njegovim stvorenjima. Kao što sam spomenuo, obećani Mesija alejhi selam je mnogo puta svojoj zajednici naveo da trebaju da se kaju non stop i traže oprost od Allaha dželešanuhu. Obećani Mesija alejhi selam je bio vrlo zabrinut u vezi ovoga i nije propuštao ni jednu priliku da džemat ne usmjeri na ovo. Obećani Mesija alejhi selam znači mnogo puta na mnogim sastancima u svojim pisanjima je usmjerio nas na traženje oprosta od Allaha dželešanuhu. I mi moramo zaista da budemo oni koji će ispuniti ove upute koje nam je obećani Mesija usmjerio nas, jer ovo su upute Allaha dželešanuhu i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I onda ćemo mi zaista biti oni koji ćemo ispuniti naš bejat. Ako mi se ne promijenimo i ako ne obratimo pažnju znači iskrenom pokajanju, onda naša zakletva da ćemo reformisati sebe nema nikakvu svrhu. Obećani Mesija alejhi selam je znači mnogo puta govorio u vezi ovoga i ja ću sada da spomenem neke dok je govorio o koristima da tražimo oprost, to jeste istakvar. Obećani Mesija alejhi selam kaže, zapamtite, kaže obećani Mesija, da dvije stvari su date ovom umetu. Jedna je daje nam snagu, a druga pokazuje nam kako da pokažemo tu snagu koju smo dobili. Da postignemo tu snagu je kroz istikfar, traženje oprosta od Allaha dželešanu. To jeste tražimo potporu Allahovu. Sufi su pisali da kada osoba diže na primjer tegove ili nešto teško, to pomaže njihovom tijelu i mišićima. To jeste sada kada ljudi dižu tegove, kada vježbaju i slično. Sve to pomaže fizičkoj snagi. Slično kada tražimo oprost od Allaha dželešanuhu, to nam je duhovna snaga i popravljanje srca. Obećani Mesija alejhi selam kaže, onaj koji želi da postigne snagu treba da traži oprost, to jeste istekfar. Ako znači duhovnu snagu želimo da postignemo, onda to moramo kroz istekfar. Gafar znači gafar da pokrije ili
da snagu. Znači, kada osoba to radi, oni traže da se te pokriju emocije ili žudnje koje stoje između te osobe i Allaha. Onda, znači, tražiti oprost od Allaha dželešanu, raditi istikfar jeste da osoba pobjedi to što jednostavno ima u sebi i napada da jednostavno ode s pravog puta. Znači, da bi se sačuvao i da može ispunjavati sve naređenja koje je Allah dželešanu dao osobi, onda mora kroz to da postigne i onda praktično da ispunjava ta djela. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže: dobro zapamtite da Allah dželešanu je stvorio čovjeka sa dvije unutrašnje, znači, supstance. Jedna je kao venom, kao nešto što šejtan stimuliše, a druga je jedan lijek koji je u osobi kada osoba postane arogantna i ne traži pomoć od tog lijeka koji je Allah stavio u njega, onda ta osoba, ta loša strana, taj otrov u njemu više je, znači, prisutniji i prema tome se, znači, ponaša ta osoba. Ali kada osoba smatra sebe da je zaista nevažna i jednostavno uvijek se oslanja na Allahovu pomoć, onda, znači, kroz Allahove ruke dolazi jedna velika pomoć toj osobi koja se, znači, topi ispred svog Allaha dželešanhu i njemu pada i znači i traži oprosti, sve traži od Allaha dželešanhu i to je zaista istinski istikfar, to pokajanje, da bi, znači, postigli tu pomoć od Allaha dželešanhu, tu snagu. Onda zaista moramo da budemo oni koji su predani svom obožavanju, koji zaista su pokorni svome poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i onda koji non stop traže od Allaha pomoć i oprost. Znači, da bi dobili pomoć od Allaha dželešanu moramo mnogo da mu se molimo i tražimo od njega. Onda obećani Mesija alejhi selam kaže: vrlo je očigledno da je čovjek stvoren vrlo slab i Allah dželešanhu je stotinama naredbi dao čovjeku. Znači, čovjek je slab, ali Allah dželešanhu je stavio toliko naređenja čovjeku. Onda, zbog toga što je osoba slaba, može da jednostavno ima nedostatka da ispunjava neke Allahove naredbe i naređenja. Znači, vrlo je prirodno da osoba ne ispuni sva naređenja gospodara. Ali, kada osobu obuzme ta njegova nafsi amara, to znači nešto u nama što nas poziva na zlo, onda ta osoba, znači, zbog svoje slabosti ljudske treba da se moli Allahu dželešanu da Allah dželešanu da milost i spasi tu osobu. Ali naravno stvar kroz svoje pokajanje iskreno, pošto je osoba vrlo slaba, stvorena slaba, onda ima pravo da Allahu dželešanu se moli i da Allah dželešanu prihvati to od iskreno pokajanje i spasi tu osobu. Jer činjenica je da Allah dželešanu ne prima pokajanja, onda ne bi Allah dželešanu dao toliko naređenja na slabog čovjeka. Iz ovoga se dokaz stoji da jednostavno Allah je taj koji nam mnogo oprašta i koji je najmilostiviji i onaj koji zaista prima pokajanje. I osoba treba da stavi u svoje srce kada se znači iskreno pokaje, ma i da u vatru je bačen, neće isto to da ponovi. I ovo je, znači, način pokajanja koji trebamo da mi idemo i da se usavršimo, da na taj način tražimo oprost. I veliki atribut Allah dželešanhu jeste u tome da je on oprašta i da spašava svoje sluge od grijeha. Jer ako onda čovjek jednostavno da nema tu nadu da će mu Allah oprostiti to, onda ne bi mogao biti sačuvan grijeha. Da nema, znači,
jednostavno tu nadu, onda bi osobe samo predale se grijehu i nastavile. Mnogi ljudi pitaju pitanje koja je korist znači pokajanja. Kad uvijek griješi i slično, ali ako osoba non stop se moli za oprost Allahu dželešanuhu, onda Allah tu osobu može da sačuva. Obećani Mesija alejhi selam kaže kršćani vjeruju također u pokajanje, ali uvjet tome jeste da mora osoba koja se znači radi pokajanje mora da bude kršćanin. Kako god Islam ne stavlja ove prepreke. Islam kaže da pokajanje svake osobe bilo iz koje vjere može da bude prihvaćeno znači od Allaha dželešanhu. Možda grijeh koji ako oni ne prihvate poslanika i njegovu knjigu, to je na njih grijeh, ali oni ako se kaju za neke druge stvari, Allah dželešanhu i njima oprašta. Znači to je Allahova milost da prihvati pokajanje od drugih i zaštiti druge da ne griješe. A jedna osoba je došla na neki skup gdje je obećani Mesija alejhi selam bio i pitao je kao kakvu dovu da uči. Obećani Mesija alejhi selam je rekao uči dovu traženja Allahovog oprosta. Postoje kao dvije situacije u čovjekovom životu ili ljudi, jedni koji ne griješe ili drugi koje Allah dželešanuhu sačuva od tih grijeha i oprašta im. I onda kada osoba znači traži oprost od Allaha, treba da misli na oba dva ova znači da ne rade namjerno grijeh, a drugo da bi se znači zaštitili grijeha trebaju da traže oprost. I tako da im Allah dželešanhu podari oprost. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže prvo treba osoba da moli Allaha dželešanhu da Allah oprosti i sakrije njegova prijašnje grijehe i onda da traži od Allaha dželešanhu da ga zaštiti od budućnosti i budućih znači grijeha, ali kako god ne može se ovo postići samo riječima traženju. Zaista mora srcem da se preda i da na svom jeziku traži od Allaha na seđdi da Allah dželešanhu toj osobi oprosti. Da samo znači dovu ovu koja se uči za istakfar napiše i ponavljamo, a da to znači estakfirullah rabbi, a da znači ne stavi u svoje srce da neće da radi te grijehe, onda nema tu koristi u tom slučaju. Oni zaista te osobe kada se pokaju trebaju da dokažu da nikada to neće da rade to što su prije počinjeli. Obećani Mesija dok je objašnjavao značenje istekfara kaže istekfar znači da osoba ne učini grijeh niti da ima mogućnost da ga uradi. Realnost istekfara od poslanika jeste da su oni bili slobodni od grijeha, ali oni su i dalje radili istekfar da se zaštite i od mogućnosti bilo kakve da počine znači u budućnosti grijeh. Obećani Mesija alejhi selam je rekao da je podmoranje za ljude da uvijek znači traže oprost i da rade istekfar. Znači kada su neke suše i tako te situacije, to je znači podsticanje osobe da rade istekfar, da traže oprost. Na današnjici mnogi ratovi, situacije, znači mi Ahmedi muslimani moramo non stop da tražimo oprost od Allaha dželešanhu tako da Allah sačuva cijeli svijet i nas. Obećan Mesija alejhi selam kaže istekfar znači nije samo da osoba izgovara astagfirullah i to je što znači ja tražim oprost od Allaha. Realnost i pravo značenje
jeste znači značenje na arapski zbog znači što je ovo na arapskom, Arapi shvataju šta znači istekfar riječ. A mnogi običan mesija kaže zato što to nije naš materni jezik, ljudi ne znaju potpuno značenje ovoga. A mnogi ljudi govore toliko ponavljaju istekfar i tesbih uče. Ali kada su znači upitani koja je esencija, koja je svrha toga, oni ne znaju da odgovore. Znači osoba zaista mora iz svog potpunog srca tražiti oprost. Znači za grijehe koje su počinili i da uvijek traže znači od Allaha da mogu da ispunjavaju dobra djela, da im Allah to omogući i da ih sačuva od grijeha. Obećani Mesija kaže, dobro zapamtite da ništa ne možete postići samo riječima. Morate tražiti oprost na svoj materni jezik da Allah dželešanuhu znači vas oprosti vaše grijehe koje ste počinili i sačuva vas znači budućih grijeha i da sačuva vas da jednostavno da možete da počinite bilo kakav grijeh. Znači osoba samo ponavljanjem estagfirullah, a srce je prazno od toga, nema nikakve koristi. Jedino riječi koje su ukorijenjene u vaše srce stižu do Allaha dželešanuhu. Onda morate na svoj materni jezik se moliti Allahu dželešanuhu, jer te riječi vaše na maternom jeziku jednostavno dotiču vaša srca i znate značenje toga. Znači morate pratiti sve ovo sa dobrim djelima. Osoba mora da traži mnogo oprosta i prije nečega što ga zatrefi, tako da Allah dželešanuhu ne dozvoli da mu se išta u budućnosti desi, a ne samo da traži oprost kada ga nešto zadesi. Naša znači zajednica treba da bude iznad svi drugi. Kada osoba da bejat, onda ne reformiše se ili njihov tretman prema ženama svojim ostane isti kao i prije ili prema svojoj djeci i porodici, onda to nije dobro. Onda koja je korist dati bejat obećanom Mesiji ako vi ostajete nepromijenjeni? Osoba poslije znači bejata mora da pokaže takvu reformaciju da svi znači porodica, svi primijete tu promjenu i kažu ovo nije ista osoba od prije. I ovo je također rezultat iskrenog pokajanja ovakve promjene. Znači ako očistite sebe, ako vi radite dobra djela, onda će to da ostavi utisak na druge ljude. Znači kako je primjer bio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nevjernici su se bojali da poslanik sallallahu alejhi ve sellem se moli protiv njih. I onda su znači svi se skupili i tražili od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da on ne upućuje molbu protiv njih. Onda kada se osoba reformiše, kada se očisti to, onda će imati utisak na druge. Obećani Mesija alejhi selam kaže bojati se od Allaha dželešanuhu i biti znači bogobojazan, to je velika karakteristika. Allah dželešanuhu znači zaštiti tu osobu od toliko znači negativnih stvari i znači bez Allahove pomoći niko ne može reći da su oni zaštićeni u bilo kom smislu. Obećani Mesija alejhi selam kaže znači nepogode stižu bez ikakvih znači znakova. Ko zna šta će da se desi kad noć padne? Znači prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom ustao i otišao je, klanjao, plakao je mnogo i onda se obratio ljudima i rekao: o Allahove sluge, bojte se Allaha. O Allahove sluge, bojte se Allaha. Znači nepogode
se prilijepe za osobu i niko se ne može sačuvati njih ako ne radi sa iskrenim srcem i ne traži oprost od Allaha dželešanuhu. Obećani Mesija dalje kaže raditi istikfar jeste tražiti oprost od ranijih grijeha i također tražiti oprost da ne budu znači kažnjeni i također to zaštita od budućih grijeha. Poslanici su uvijek znači tražili oprost kao što to obični ljudi znači rade. Neki neuki kršćanski sveštenici su kritikovali znači poslanika sallallahu alejhi ve sellem i zapisali su kao on je toliko radio i tražio oprost grijeha što može da vidi ili da nam pokaže neuzubila da je on bio kao grešnik. Obećani Mesija alejhi selam kaže ovi ljudi koji nemaju znači znanja, oni ne znaju da je tražiti oprost jedna velika, ogromna karakteristika osobe. Znači čovječanstvo je stvoreno na taj nejaki način, znači čovjek je slab i to znači je nešto što poslanici vrlo dobro znaju kakvi smo mi ljudska bića. I onda zbog toga oni su se molili Allahu da ljudski nedostaci jednostavno njih ne dotaknu. Gafar znači pokriti. I znači niko nema moći Allaha dželešanuhu, nijedan poslanik, nikakav evlija, niko. Znači niko ne može da kaže da zbog sebe, zbog svojih znači kvaliteta može da se zaštiti od grijeha. Niko. Samo Allah dželešanuhu to može da radi. I svi poslanici znači su trebali tu pomoć od Allaha dželešanuhu. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također tražio i zaštitu od Allaha. I ti kršćani što znači govore da Isa alejhi selam nije radio i tražio oprost, oni su znači totalno neispravni, znači i ovo su laži iznešene protiv Isa alejselama i u Novom testamentu ima zapisano da je non stop se kajao za svoje kao nedostatke i tražio znači pomoć od Allaha. Obećani Mesija alejselam kaže šta je značilo kada je Isa alejselam govorio Eli Eli lima sabahteni, kao to je Isa alejselam ponavljao, zašto nije govorio oče moj. Na Hibru jeziku Bog je El i ova znači prijevod ovoga izrečenog jeste imaj milosti i pomozi mi i zaštiti me, znači realnost. Obećan Mesija kaže da u Indiji je istinsko značenje istikfara jednostavno ne postoji zbog toga što je razlika u jezicima. Oni kao gledaju na te riječi iz namaza ili bilo koje dove kao da je to neka kao neke magične riječi. Ako nekome kažete uradi istikfar, on kažu ja to non stop 200 puta sam kao rekao ili. Ali ako pitate u vezi značenja, ti ljudi ne znaju šta znači zaista istinski istikfar. Znači, mi molimo sa istikfarom Allahu moj zaštiti nas od kazne i znači mojih prijašnjih grijeha i jer je grijeh zaista kao otrov. I onda mi podari u budućnosti da ne činim grijehe. Samo izgovarate ove riječi nemaju nikakvu znači svrhu. Obećan Mesija dalje kaže toba znači da osoba se okrene od grijeha kroz pokajanje i kroz kajanje.
i nema uopšte u tome znači ništa loše. Allah dželešanu mnogo voli sluge svoje koji se kaju. Atribut Allah dželešanu tawab, znači Allah prihvata pokajanje i okreće se prema svom slugi sa milošću. Obećani Mesih alejhi selam dalje kaže, znači Allah se okreće prema čovjeku više nego što čovjek traži oprost od Allaha dželešanu. U hadisu se znači prenosi da ako osoba koliko je ruka te osobe krene prema Allahu dželešanu, znači Allah dželešanu prema tvoj osobi 2 puta više ide prema toj osobi. Ako osoba hoda prema Allahu dželešanu, Allah trči prema svom slugi. Znači Allah dželešanu kada se osoba okrene prema Allahu dželešanu ide prema toj osobi s pun milošću, ali ako se osoba znači okrene od Allaha dželešanu, onda zašto Allah da toj osobi i šta pomaže? Obećan Mesija kaže u Kur'anu 2 imena ili atributa Allaha dželešanu, El Hayyum, El Qayyum. El Hay, onaj Allah koji je živ i koji daje život drugima. El Qayyum, onaj koji je sebi znači dovoljan i koji je zaista daje sve moguće drugima. Hay znači da Allah treba da se obožava, kao što u suri Al-Fatihi znači je spomenuto. El Qayyum znači trebamo da tražimo pomoć od Allaha dželešanu. Znači jedino njega obožavamo i jedino od njega tražimo pomoć. Znači kada nas je Allah stvorio, nije nas samo ostavio. Kao na primjer kada zidar završi objekat i on premine, taj objekat i dalje ostaje u funkciji slično, ali osoba Allah nas stvori i onda je uvijek uz nas, uvijek je naša pomoć. Znači i mi moramo od njega da tražimo pomoć. I oni ljudi koji griješe, znači istikfar je za njih da ih Allah sačuva od tih grijeha. Ali ako ne griješe, te osobe trebaju da rade istikfar da i Allah dželešanu sačuva od svega. Ali zaista istinsko značenje istikfara jeste da Allah sačuva tu osobu od njegovih ljudskih nedostataka. Znači bilo ko da je znači ljudsko biće i ako misli da ne mora da radi istikfar, ta osoba je kao ateista. Dok je objašnjavao znači zaista svrhu istikfara, obećani Mesija alejhi selam kaže, grijeh je kao jedan insekat koji truje krv i jedino može da se izliječi sa istikfarom. Šta je istikfar? To jeste da nas Allah dželešanu sačuva od naših grijeha, od onih koje smo počinili već i one koji nisu, od budućih znači. I znači kada osoba učini grijeh, da ima tu moć da mu se oproste, znači uz Allahovu pomoć kroz istikfar i da Allah time sačuva tu osobu. Ovo su vrlo teška vremena i svi trebamo da se okrenemo teubi i istikfaru. Ova vremena kroz koja mi prolazimo su vrlo teška i puna znači straha i trebamo non stop da znači preispitujemo sebe. Znači da se sačuvati od kazne naših grijeha, to jeste moramo da se molimo za oprost, a ne kada nas ta kazna zadesi. I znači non stop moliti se da Allah dželešanu nas sačuva tako da to ne padne na nas, te kazne. Znači trebamo da non stop tražimo oprost zbog toga u kakvom se svijetu nalazimo, da Allah dželešanu nas zaštiti od
svakog zla i iskušenja. Obećani Mesih alejhi selam kaže da odbijete tu potrebu za kajanjem i traženjem oprosta jeste zatvoriti sva vrata ljudskog progresa. I vrlo je znači očigledno da čovjek nije savršen i da mu non stop ide prema toj želji i žudnji savršenstva. Obećani Mesih alejhi selam dalje kaže isto kao kad čovjeka se rodi, znači nema znanje. I znači kada tek saznaje u vezi svog okruženja kao malo dijete, tada moralne karakteristike djeteta su male. Obećani Mesih alejhi selam dalje ovo objašnjava i kaže ako posmatramo malo dijete, inače mala djeca imaju taj instinkt da udaraju druge radi najmanjeg razloga. I mnoga djeca su sklona i da slažu. Onda od tih djece neka kad odrastu rade razna loša djela, a da se obećan Mesija kaže da se dokaže da znači oprost se ne prima od Allaha, na primjer, onda to bi bio dokaz da znači spas za svakoga je zatvoren. Kada su neki došli kod obećanog Mesije da uzmu bejat, obećani Mesija alejhi selam je rekao Allahova je želja ta da se iskreno ljudi pokaju i da znači zaustave da rade grijehove, tako da ne budu znači kažnjeni ni na ovom ni budućem svijetu. Obećani Mesija alejhi selam je rekao dok čovjek ne usvoji pokornost, znači poniznost, njegove riječi ne dotiču ili ne dolaze do Allaha dželešanu. Također je rekao da su sufi zapisali da ako čovjek ne plače pred Allahom dželešanu u 40 dana, onda njihovo srce postane toliko tvrdo i obećan Mesija kaže razmislite o svom životu, o prošlosti svojoj. Sva što u životu prođe, dovoljno da se čovjek rasplače i moli Allaha da ga ne stavlja na nikakve iskušenja. Jedini lijek za tvrdo srce jeste da osoba plače pred gospodarom. Obećan Mesija alejhi selam kaže oni koji tvrde da ne rade grijehe su lažovi. I gdje je god kao slatki sirup prisutan, tu su i mravi prisutni. Na isti način ti nedostaci postoje u nama. Kako neko da bude bez njih, znači da Allah dželešanhu ne zaštiti ljude, oni ne mogu sami sebe zaštititi da ne rade grijeh. Ni poslanici, ni nikakvi kao sveti ljudi, ni evlije se ne ponose time što oni ne rade grijehe. To je zaštita Allaha dželešanhu zato što oni non stop traže oprost od Allaha dželešanhu. Postoje znači razne dove za oprost i onaj koji ne traži oprost i opskrbu i utočište kod Allaha dželešanhu, znači ti ljudi se neispravno ponašaju. Neko je pitao obećanog Mesiju kako da postigne zadovoljstvo u svojem znači obožavanju namazima. Halifetul Mesih kaže i dan danas se ova pitanja postavljaju. Obećani Mesija alejhi selam je tada znači rekao to ne možete sami postići. Jedino kroz znači Allahovu milost i ako Allah to dozvoli vama. I znači treba osoba uvijek da nastavi da se moli Allahu da mu podari tu moć da jednostavno ima zadovoljstvo u svojim namazima. I nemojte da posustate da molite za ovo. Konstantno molite Allaha dželešanuhu. Zapamtite dobro da su vaše srca u Allahovim rukama. Znači da sve možete postići kroz Allaha dželešanuhu i njemu se molite. Da nije Allahova milost, postali bi kršćani ili nevjerni, da ne vjerujete ni u šta. I znači uvijek dovite dragom Allahu da ostanete na ispravnom putu. Onaj koji se odvaja ili kao da je samostalan od Allaha dželešanhu, onda taj postaje prijatelj šejtanu. I zbog toga osoba mora non stop da se moli Allahu da Allah dželešanhu zaštiti ga od tog otrova koji želi da ga otruje iznutra. I znači non stop tražiti oprost
Obećani Mesija alejhi selam je rekao kako sačuvati sebe od kazni Allahove. Morate moliti Allahu dželešanuhu se, morate non stop tražiti oprost od znači bez toga ne možete biti uspješni. Svi poslanici su rekli znači mora se tražiti oprost od Allaha dželešanuhu. Klanjajte, molite dragog Allaha da vas zaštiti od budućih grijeha. Tražite znači oprost za grijehe koje ste počinili non stop, ne samo jedno, već mnogo puta. Znači da se molite. Znači ljudi imaju dvije snage, jednu da rade dobra djela, jednu da griješe. I onda tražite od Allaha da to što vas podsjeće na zlo, Allah smanji i sačuva vas od toga. Onaj koji želi da bude snažan, to treba da uradi kroz traženje oprosta od Allaha dželešanuhu. Obećani Mesija kaže vrata Allahovom oprostu i milosti nikada nisu zatvorena. Ako osoba se okrene prema Allahu iskreno, onda sve oproštavajući, sve milosni Allah dželešanuhu će da toj osobi oprosti. I da se razmišlja da li će Allah oprostiti onima koji griješi, to je neispravno. Znači Allah dželešanuhu i njegova milost i sve uhvata toliko i njegova vrata oprosta su uvijek znači otvorena i njegova milost nije ograničena. I ovo je obećanje koje je Allah dželešanuhu dao. I onaj koji umre a nije tražio oprost je zaista nesretnik. Jedino vrata njegove milosti se zatvore kada osoba premine i ne pokaje se prije smrti. Toba na arapskom znači vraćati se i tavab, Allahov atribut, to jeste onaj koji mnogo vraća. Onda to znači kada osoba se okreće prema Allahu i traži pomoć ili oprost od grijeha, Allah dželešanuhu je taj koji se još više okreće prema toj osobi. Čovjek se s ponižnošću i sa pokajanjem okreće prema Allahu, a Allah se prema toj osobi sa milošću i oprostom okreće. Da milost nije jedan atribut od Allaha dželešanuhu, niko znači ne bi bio spašen. I jednostavno ljudi ne razmišljaju o atributima Allaha dželešanuhu, nego se oslanjaju samo na svoje znači djela. Allah dželešanuhu je taj koji je stvorio hiljada blagoslova za čovjeka znači na ovoj zemlji. I kada se čovjek okrene iskreno prema Allahu dželešanuhu, Allah dželešanuhu se s milošću okreće prema tim osobama. I samo lažovi mogu reći da je to suprotno. Obećani Mesija alejhi selam kaže dobro, zapamtite da se kao ostavite Allaha i da vi u svoje se sposobnosti kao samo uzdate. To je potpuna ludost. Znači mi ne možemo ništa bez Allaha i moramo uvijek tražiti njegov oprost. I to mnogo tražiti o njegov oprost. Oni koji se predali ovo svjetskim stvarima nemaju znači vremena da traže oprost. Ti ljudi trebaju dobro da se boje. Nekada profesija i poslovi zaustavljaju osobe da ispunjavaju dužnosti prema znači Allahu. Nekada, baš kada je podmorajuće, može se klanjati zajedno ili sastaviti namaz kao što je podne i kindija ili akšam i jacija, ali je to u znači zadnjem onome podmorajućem kada smo ograničeni. Ali to je znači u tim situacijama. Ali najispravnije je da se namaz obavlja u propisnom vremenu. Obećani Mesija alejhi selam kaže kada tražite od onih za koje radite da vam daju vremena da samo obavite svoj namaz, oni mnogi će vam to da dozvole.
Jedino ljudi traže izgovor bez, znači, smisle to u svojoj glavi da to njima neće biti dozvoljeno i bez toga da pokušaju da upitaju. Ispunjavajte, znači, dužnost prema Allahu i njegovim stvorenjima sa iskrenošću, ispunjavajte svoje dužnosti. Onda obećani Mesija kaže ustanite i tražite oprost od Allaha i radite mnogo dobrih dijela da dobijete za zadovoljstvo Allahovo. I onda molite Allah za oprost i zapamtite da on može da oprosti grijehe koje su počinjene u cijelom životu, znači u jednom iskrenom pokajanju. Zapamtite da samo jedino možete biti sačuvani Allahovom milošću. I znači osoba treba da uvijek se okrene Allahu i traži oprost. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže: o ti najmilostiviji gospodaru, pošalji svoju milost na nas jer smo mi tvoje sluge. Amin. Allah dželešanuhu nam pomogne da budemo primaoci obećanog Mesije molitva i da mi uvijek, znači, tražimo oprost od Allaha dželešanuhu, ali sa shvatanjem i iskrenošću. Sada ću spomenuti neke preminule džematlije i klanjat ću im poslije džume dženazu u odsustvu. Ansa Begum sahiba je prva dženaza. Nedavno je u 93. godini preminula i nalila min alejhi rađiun. Bila je Musi, rođena u Kadijanu. Osnovnu školu je završila u Kadijanu. Allah je podario 2 sina i 1 kćerku. Kazi Šokad sahib je bio njen suprug. Njen brat piše: bila je vrlo jednostavna osoba. Ona je prije svog braka brinula se za sve nas. Znači u Rabi kada nije bilo struje, ona je se toliko brinula za nas. Bilo je mnogo vruće ljeti i mi bi sjedili u jednoj sobi, a ona bi uzela fen i, znači, hladila ih. Ona je bila toliko predana svojoj porodici. Njena djeca kažu da naša majka bila iskrena Ahmedi muslimanka. Ona je ispunila svoje dužnosti kao supruga, kao majka, kao vjernica. Vrlo je bila gostoprimiva, puna ljubavi prema svima. Uvijek bi govorila o vjeri, o historiji džemata, obećanom Mesiju, halifama. Uvijek je savjetovala sve da, znači, ostanu istrajni u vjeri, da žive častan život. Bila je vrlo aktivna u džematu. Ona je zaista bila kao jedan najveća karakteristika njena je bila služba čovječanstvu, tablik. Kad bi, znači, putovala, svima bi govorila i pilotima u vezi islama. Vrlo jednostavna, bila je vrlo dobra u održavanju govora. Njena bratična kaže da je ona uvijek ostala prema onim uputama njenih roditelja. Imala je toliku želju da služi, znači, džemat. Često bi išla u Njujorku u džamiju i čistila džamiju. Imala je veliku ljubav prema siromašnim, da je Allah dželešanuhu, znači, oprosti, bude milostiv i podari njenoj porodici da radi da nastavi raditi njena dobra djela i uzdigne njen status. Bušra Akram Saiba i Sailkota je sljedeća dženaza. Ona je nedavno preminula i na lillahi wa inna ilaihi rađiun. 1955. godine je rođena. Bila je vrlo pobožna, redovna u svojim namazima, u postu, iskrena, gostoprimljiva, volila je hilafet, toliko je poštovala one ljude koji su dali život u službi džemata. Iza sebe ostavlja supruga, 3 kćerke i sina. Njen sin je misionar u Sierra Leoneu i zbog svoje službe nije mogao da prisustvuje njenoj dženazi. Njen sin misionar piše:
Ona je bila mnogo sretna kada sam ja bio znači prihvaćen u džamiji Ahmedija. Ona me pitala šta su me u džamiji pitali. Rekao sam da jedno pitanje je bilo, pošto sam ja jedini sin svojih roditelja, ko će kao da se brine o mojim roditeljima. Ja sam joj znači rekao šta sam odgovorio. Moja majka je tad rekla da imam 7 sinova, ja bi sve jednog dala u službu džamata. Razgovarao sam s njom dok je bila u bolnici nedavno i pitao sam je kako je, rekla da je u redu, da jede i da se ja ne brinem i ako se slučajno nešto desi njoj da ne ostavljam svoju djecu i da ostanem u Africi, da ne dolazim. Rekla mi je da sam ja dao život u službi svojoj vjeri i trebam da imam znači veliki sabor. I on kaže, ovo su bile zadnje riječi moje majke meni. Ona se brinula o siromašnima, o udovicama. Kada bi god znači dobila rižu ili bilo šta, uvijek bi dijelila to među njima. Da Allah dželešanuhu podari njegov oprost, milost i da također da njenoj djeci sabor. Musara Jahan Sahiba je sljedeća dženaza iz Australije. U 87. godini je preminula i na lillahi min ilaihi rađijun. Njen djed po ocu je bio ashab obećanog Mesija alejhi selama i on je nju odgojio. A zbog moždanog udara 16 godina je znači provela u krevetu. Njen sin i snaha su se brinuli u vezi nje ili o njoj. Njena snaha kaže kako se ona ponašala prema meni dok je bila još aktivna, nije bilo kao svekrva, već kao da sam ja bila njena kćerka. Ona kaže ona je bila redovna u klanjanju namaza, tahadžuda, vrlo je bila, znači vodila računa o svom namazu. Imala je veliku ljubav prema hilafetu. Njen muž je radio kao željezničar gdje bi se god morali znači preseliti. Ona bi tu podučavala djecu časnom Kur'anu. Iza sebe ostavlja supruga, 3 kćerke i 3 sina. Najmlađi sin je dao život u službi džamata, on je hafiz i on služi u rabbi. Da Allah dželešanuhu znači podari joj oprost i milost i njenoj djeci da nastave da rade dobra djela. Nasir Ahmed Kureiši Sahib iz Amerike, sljedeća dženaza, preminuo je u 88. godini na lillahi min ilaihi rađijun. Iza sebe ostavlja suprugu, 2 sina i 3 kćerke. Jedan od njegovih unuka je misionar, dok još jedan studira u džamija Ahmedija, Kanada. 1913. godine Ahmedijat je došao u njegovu familiju. Znači došao je na skup u Rabvi i bio je mnogo impresioniran i tako je znači počeo da saznaje o Ahmedijatu. Također je sanjao obećanog Mesiju alejhi selama i onda je došao halifatul Mesih drugom i dao bejat. Ovo je njegov djed. Zbog opozicije onda se preselio u Kadijan. Također je bio vozač halifatul Mesih drugom i Nasir Kureiši Sahib je rođen u Kadijanu. I onda kada se desilo razdvajanje Indije i Pakistana, preselio je u Karači i tu je se školovao. Iako je bilo teško u zemlji, on je znači trudio se da završi studije. Završio je bachelor u elektroinženjeringu i postao je kao generalni menadžer u tom smjeru na poslu. Služio je raznim pozicijama u džamatu. Da mu Allah podari oprost i milost. Njegova supruga kaže uvijek je redovno klanjao namaze i postio. Njegovo srce je bilo znači povezano sa džamijom. On je bio dobar suprug i fino se je obhodio i trenirao svoju djecu, odgajao.
pomagao je svima onima kojima je potrebna bila pomoć, imao je veliku ljubav prema hilafetu, uvijek je direktno i istinito govorio. Bio je Musi, da Allah dželešanuhu pomogne da njegova djeca nastave da rade dobra djela. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.